Dobro veče, ja sam Amra Mušinović-Husić, a vi pratite OBN Info iz kojeg izdvajam. Ministar za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo Damir Marjanović za OBN Info govori o neopozivoj ostavci. Razne nesreće svakodnevno pune stupce crne hronike. U OBN Info donosimo i kratak reportažni zapis o najstrože čuvanoj tajni bivše Jugoslavije. Pripadnici vojne policije oružanih snaga koji su u okviru misije međunarodnih snaga za pružanje pomoći ISAF boravili 9 mjeseci u Afganistanu, ni danas nisu stigli u Sarajevo. 7 dana prije izbora u Njemačkoj, danas se održavaju izbori u Bavarskoj. Ministar za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo Damir Marjanović u maju je podnio neopozivu ostavku, a iako se Skupština kantona zbog nedostatka kvoruma još nije izjasnila o ovoj odluci, nakon petka Marjanović se više neće vraćati na radno mjesto u vladi. U izjavi za OBN Info rekao je da se nastavlja baviti naučnim radom. Nastavljamo dalje. Nastavljamo vezano za znanost s onim projektima koji se treba realizirati. Neki novi projekti se pišu. Nastavljamo sa predavanjima studentima i nastavljamo u stvari započnemo novu priču u okviru Demokratske fronte gdje kreiramo novu priču i recimo neke nove modele obrazovanja i nauke u Bosni i Hercegovini. Što se tiče ministarstva, imali smo dosta projekata koje smo započeli, mnogo njih smo i završili, poput eksterne mature, poput besplatnog doktorata za zlatne značke, poput zakona, izmjena zakona o visokom obrazovanju. Također pokrenuli smo neke mnoge druge stvari i vjerujem da će ministar naredni, pored onoga što će donijeti nešto novo u to ministarstvo obrazovanja i nauke mladih kantona Sarajevo, imati dobar materijal da u narednih godinu dana jednostavno završi neko od tih dobrih projekata. OBN Info nastavljamo sa ne tako lijepim vijestima. U saobraćajnoj nesreći na autoputu Zagreb-Macelj u Hrvatskoj rano jutros poginuo je pješak, saopštila je policija. Nesreća se dogodila u 4 sata 35 minuta kada je kombi stranih registarskih oznaka naletio na pješaka koji još nije identifikovan. On je od zadobivenih povreda preminuo u bolnici oko 5 sati i 30 minuta. U policiji kažu da je kombijem upravljao 56-godišnji državljanin Slovačke. A 37-godišnja žena poginula je jutros u saobraćajnoj nesreći u Velikoj Gorici. Žena je vozila automobil, ali nažalost ovo nije jedina nesreća koja se desila u protekla 24 sata. Ni u Bosni i Hercegovini, ni u regiji nije ništa bolje. Rukometaši mlađih kategorija kluba Partizan, dvojica braća, 16-godišnji Jevrem i 18-godišnji Ignjat Popović, poginuli su danas u saobraćajnoj nesreći na Ibarskoj magistrali. Nesreća se dogodila u selu Zagrađe u podnožju Rudnika, a osim braće Popović, koji su odmah podlegli povredama, preminula je žena koja je upravljala vozilom. Rukometni klub Partizan duboko žali za gubitkom dvojice mladića, te zbog sedmice žalosti koja će trajati do petka, odlaže utakmice svih kategorija, saopšteno iz ovog kluba. U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila danas na seoskom putu između Gornjeg i Donjeg Zovika u Brčko distriktu teško je povrijeđena pješakinja 74-godišnja Ljuba Jerić-Tomić, potvrđeno iz policije. Zbog težine povreda povrijeđena žena prebačena iz opšte bolnice Brčko u Univerzitetski klinički centar u Tuzli. Portparol policije Halid Demkić rekao je da je u saobraćajnoj nezgodi učestvovao automobil Golf 2 kojim je upravljala mještanka VZ. Okolnosti nesreće bit će poznate nakon uviđaja. Razbojnik koji je sinoć uhapšen pri pokušaju bijega nakon pljačke poslovnice Hrvatske lutrije na Zagrebačkoj Savici, pri čemu je hicem iz pištolja lakše ozlijedio policajca, odranije je poznat policiji zbog više imovinskih kaznenih djela, a osumnjičen je za pokušaj teškog ubistva policajca, razbojništvo i dovođenje u opasnost života i imovine. Zagrebačka policija danas je saopštila kako je 53-godišnji razbojnik sinoć je nešto iza 19. sati opljačkao poslovnicu Hrvatske lutrije u ulici Zinke Kunc, prijeteći vatrenim oružjem dvojici zaposlenika. U OBN Info vam donosimo i kratak reportažni zapis o najstrože čuvanoj tajni bivše Jugoslavije. To je atomska ratna komanda ili ARK u blizini Konjica. Za ovaj Titov podzemni grad građani Konjice saznali su tek 1992. kada se Jugoslovenska narodna armija povukla iz njega. Sada u Konjicu gotovo svi znaju šta se krije u utrobi planine Prenji, jer je objekat pod tajnim nazivom Istanbul otvoren za javnost. Doduše, u njega se može ući jedino uz najavu i uz posebnu dozvolu, a 4 milijarde i 600 miliona dolara
koštala izgradnja Titovog podzemnog grada kod Konjica, mnogo skuplji i od neizgrađenog autoputa 5C. To najveće atomsko sklonište u nekadašnjoj Jugoslaviji imalo je sve uslove za normalan život i moglo je da izdrži nuklearni udar nekoliko puta jači od onog koji je zadesio Hirošimu. Ovo je ulaz u Titov podzemni grad koji je bio obezbjeđen sa troja metalna vrata. Najveće atomsko sklonište u bivšoj Jugoslaviji građeno je 26 godina. To je bila jedna od tri najskuplje vojne investicije u Titovo vrijeme. Ovaj bunker ovdje započet sa izgradnjom u martu 1953. godine, završen je 79. punih 26 godina. Kada uđete u atomsko sklonište u podnožju planine Zlatar, uopšte nemate osjećaj da ste i do 280 metara pod zemljom. Temperatura je prijatna i nezavisno od vremenskih uslova i godišnjeg doba, uvijek se kreće oko 22 stepena Celzija, a vlažnost zraka kreće se od 60% do 70%, što su idealni uslovi za život i rad. U objektu imamo dva režima klime, to su centralna klima koja pokriva komplet objekat i koja temperatura u objektu uvijek, što kažete vi, od 21 do 23 stepena, relativno vlažnost od 60% do 70%, znači idealni uslovi za život i rad, a imamo klimu bloka 8 koja pokriva samo blok 8, blok predsjedništva i vlade, tako da je taj blok 8 znači jedan nivo iznad i da ima sve svoje zaštitne sisteme, tako i klimu. Zidovi u ovom objektu debeli su gotovo 1,5 metra. Na 25.000 kvadratnih metara prostire se ovo atomsko sklonište. Od toga 6.000 kvadrata otpada na stambeni prostor. Objekat DN0 je trebao da primi, zaštiti i smjesti najuži vojni i politički vrh tadašnje države. Ukupno 350 osoba u objektu su mogli da borave 6 mjeseci, nemajući nikog dodira sa vanjskim svijetom. Titov grad se sastojao od 12 povezanih cjelina, odnosno blokova. Pod zemljom je bilo smješteno sve što je potrebno za život i rad, počev od bazena sa pitkom vodom, preko spavaonica i operacionih sala, pa do kuhinje i konferencijskih sala, ali i blok za vezu koji je tada bio opremljen najsavremenijom opremom koja se i danas može koristiti. Blok 6 je znači najsavremenija ta telefonska, ta radio i telefonska oprema. Tu su automatska, tu je na primjer u prvoj posteri vidite smještena automatska telefonska centrala Markijska Slovenija, to je tada bilo broj 1 možda i u svijetu. U protivnom sistemu čuvan je kao najstrožija državna tajna, dozvolu za ulazak u ovaj objekat imala samo 4 generala i to po službenoj dužnosti, a ljudi koji su radili na održavanju veza i tehničkom održavanju objekta morali su proći posebne procedure, položiti posebne zakletve da bi bili tu i radili u ovom objektu. Komplet objekat je u obliku potkovice, a na njenom vrhu je konferencijska sala. U bloku 5 smještene su štabne konferencijske sale. Bila je namijenjena za zasjedanje vrhovnog štaba koji bi trebao donositi planove od državnog značaja. Crveni telefoni su bili povezani sa glavnim republičkim komandnim mjestima, sa radiorelinim čvorištima i važnim lokacijama u bivšim republikama. Objekat DN0 spada u sam vrh vojne investicije, tačnije treća vojna investicija. Prva vojna investicija je podzemni aerodrom Željeva kod Bihaća, druga vojna investicija je podzemna Lora Luka kod Splita u Hrvatskoj i treća vojna investicija ovaj objekat. Izgradnja ovog objekta iznosila je 4 milijarde i 600 milijuna američkih dolara u to vrijeme. Dvije trafostanice i tri agregata od 550 kW imao je podzemni grad kod Konjica. Objekat imao kablovsku televiziju u vrijeme kada je ni jedan drugi grad u Jugoslaviji nije imao. Predsjednički, odnosno Titov blok, jedini je u ovom podzemnom gradu imao dva nivoa. Samo u ovom bloku bilo je 50 soba namijenjenih njegovim najbližim saradnicima. Njegova atraktivnost privukla je umjetnike iz cijelog svijeta, pa je od 2011. u njemu stalna postavka umjetničkih djela koja je postavljena u sklopu Bijenala Evropske umjetnosti, što je proglašeno kulturnim događajem u Europi za 2011. godinu. Ukoliko još uvijek niste, onda vam svakako preporučujemo da što prije posjetite ovaj grad koji je veličinom, to jest kvadraturom, poput manjeg gradića u Bosni i Hercegovini ili pola Konjica. I vojnici koji u njemu rade 9 godina kažu da svaki dan nešto novo pronađu i svaki dan je izazov. Također atraktivan je i stečak u srcu Australije. Naime, akademski kipar i slobodni umjetnik Adis Fejzić, koji posljednjih 8 godina živi u Australiji,
ovih dana boravi u Sarajevu gdje radi u studiju Lart Corner Mirze Ibrahimpašića. Za OBN Info Fejzić otkriva detalje nastanka srednjovjekovnog bosanskog stečka u srcu Australije. Stečak je rezultat Fejzićeve saradnje sa ambasadom Bosne i Hercegovine u Australiji, a finansiran je sredstvima tamošnje bosanske